Budućnost ne izgleda baš dobro. Zbog toga I Bosna I Hercegovina nudi svoje rješenje koje se zove BiH ESAP 2030+. Situaciju prvo treba staviti pod lupu I vidjeti šta je to tačno problem u našoj životnoj sredini. Na osnovu toga treba napraviti plan. Plan za narednih 10 godina, koji će zaista nešto postići I poboljšati ekološku situaciju I kvalitet života u BiH, kao I olakšati put BiH do Evropske unije. ESAP je uz to I participatorni projekat, što znači da ti imaš uticaj na to gdje se projekat kreće I šta želi da postigne, jer si ti ključna interesna strana. Ili jednostavnije, ti si neko kome je stalo, grupa, organizacija ili pojedinac na kojeg ESAP najviše utiče I za kojeg ima najveći značaj. A trenutno ih imamo preko 500 u 28 radnih grupa. Kada ljude poput tebe uključimo u donošenje odluka, puno je vjerovatnije da će rezultati I promjene odgovarati željama I potrebama stvarnih ljudi iz različitih grupa I zajednica. Plus, ovaj pristup je jako efikasan u dobijanju jasnih I realnih informacija I o problemima I o rješenjima. Fair, realno I efikasno. Ako ti sve ovo dobro zvuči, možeš učestvovati na par načina. Možeš raditi na ESAP dokumentu tako što ćeš davati svoja mišljenja I sugestije preko ESAP e-konsultacija, platforme napravljene samo za tebe. A možeš učestvovati I preko javnih foruma ili preko produženih oficijalnih konsultacija. Osim toga, možeš direktno stupiti u kontakt sa nama na info@esap.ba. Tokom rada će naravno biti neslaganja. Ali to je neizbježno, pogotovo kada svako ima prostor da kaže šta god želi I smatra to ispravnim. Ali to je normalan I zdrav dio rada I razvoja. Naši stručnjaci bit će zaduženi za stvaranje sigurne platforme koja je otvorena za diskusiju I dogovore. Saznaj više o participatornom pristupu I čitavom projektu na web stranici www.esap.ba.